Predsednik opštine Sjenica, ujedno i predsednik opštinskog odbora stranke Pravde i pomirenja u Sjenici Munir Mujagić. Odgovarajući na uvrede koje je izneo predsednik SDA Sandžaka Sulejman Ugljanin, rekao je da one ne doprinose međupartijskoj saradnji i boljitku političke scene u Sandžaku. Mujagić je podsjetio da je i Ugljanin deo bio Vučićeve vlasti i pozvao da nemamo dvostruke aršine. Podsjetit ću kratko da je stranka SDA u prethodnom periodu učestvovala u vlasti na republičkom nivou i to upravo u vladi gospodina Vučića kada je bio premijer i da je učešće bilo na najvećem mogućem nivou, da tada nije bilo sporno ni da li je to velikosrpska tvorevina, ni da li je to prodavanje ili ponižavanje. Tada se nisu rušile moralne norme i nije se zabadao nož u leđa Bosni i Hercegovini. Suština je u tome da po ovom pitanju trebamo da postignemo konsenzus, da nemamo dvostruke aršine u tome kad učestvujemo i ko učestvuje na republičkom nivou u zavisnosti od toga da li smo na vlasti, da li imamo u datom trenutku politički legitimitet ili nemamo. Ovako je na optužbe predsjednika SDA odgovorio aktuelni predsjednik Sjenice, ujedno i predsjednik opštinskog odbora Stranke pravde i pomirenja u Sjenici, Munib Mujagić. Uvrede koje je izrekao Ugljanin ne doprinose boljitku političke scene u Sandžaku, smatra Mujagić. Svođenje politike na najniži nivo, na lično vrijeđanje, ne mislim da je prije svega ljudski. Hoću da verujem da je plod jednog takvog stava, da nije izrečeno na način da tako misli, da je to proizvod nesretnih okolnosti. Izvređene su i političke partije, i to političke partije koje su nosioci vlasti u Sjenici i na način, citirat ću, da smo se prodali za poziciju, da rušimo moralne norme za Bošnjake da bi bili ravnopravni u Republici Srbiji, da smo spremni na poniženja samo da smo vlasti i sl. Ovde nije pitanje uvreda, ovde je pitanje obnašanja vlasti na republičkom nivou. Da li uopšte Bošnjaci treba da obnašaju vlast na republičkom nivou ili, bolje rečeno, na koji način Bošnjaci trebaju da obnašaju vlast ili, da budem potpuno konkretan, ili ko to ili ima ili nema ekskluzivno pravo da bude u republičkim organima da legitimno predstavlja ovaj narod. Na Ugljaninovo pitanje šta je predsjednik opštine Sjenica učinio na sprečavanju vojnih vežbi na Pešteri, Mujagić je odgovorio pitanjem. A šta je predsjednik SDA koji je u više mandata, ili predsjednici SDA u više mandata koji su obnašali vlast u Sjenici učinili na tu temu? Mujagić je naglasio da je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću zvanje počasnog građanina Sjenice dodeljen u znak zahvalnosti zbog svih investicionih projekata, istakavši da se radi o najvećem investicionom ciklusu.